Nepovoljna epidemiološka situacija utiče na otkazivanje mnogih kulturnih, muzičkih i sportskih događaja, a jedna od najposećenijih na jugu Srbije, posvećena Banici, ove godine neće biti održana. Sa žaljenjem obaveštavam sve vaše gledaoce da 15. po redu manifestacije Dani Banice, koja bi evo počela sledećeg vikenda, odnosno od 7. do 9. augusta, neće biti održana. Mi smo ovakvu odluku doneli na organizacionom odboru manifestacije koji je formiran još početkom godine, upravo zbog epidemiološke situacije koja je nestabilna u našoj zemlji pa i u našem Pirotskom okrugu. Od 7. do 9. bila bi ta naša 15. jubilarna manifestacija. Ovakvu odluku doneli smo rukovodeći se upravo ovom epidemiološkom situacijom i time da će sigurno manji broj učesnika i manji broj posetilaca biti kod nas na manifestaciji. Od početka godine organizacioni odbor manifestacije počeo je promociju Dana Banice. Početkom godine imali i novi flyer sa programom manifestacije sa izvođačima. Evo da podsjetim samo da je na 15. manifestaciji trebalo da održe koncert Lepa, Brena, Đani i Dejan Petrović. Vladalo veliko interesovanje, zvali su pre svega učesnici koji su hteli da se takmiče u pripremanju Banice. Imali smo mnogo prijava, međutim na kraju smo odlučili da ipak manifestacija ne bude održana zbog zdravlja ljudi, a da kažem i zbog nas. Ja mislim da bi bilo bespredmetno održavati manifestaciju u ovakvim okolnostima gde dođe za 3 dana oko 30 do 40.000 ljudi kod nas na manifestaciju. Jubilarno 15. izdanje koje je bilo planirano za avgust, kako kažu u turističkoj organizaciji Bele Palanke, odloženo je za narednu godinu.